Uz moju bih, dalje je bliže. Dobra vam večer u Dnevniku TV1. Nakon ubistva sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića, policajci i tužitelji intenzivno rade na pronalasku osumnjičenih. Sarajevska policija pojačala je kontrolu. Vrši se i kontrola svih vozila koje ulaze i izlaze iz kantona Sarajevo. U studiju je Mirza Hadžiavdić, predsjednik sindikata policije kantona Sarajevo. Gospodine Hadžiavdić, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodine Hadžiavdić, u istragu evo ubistva dvoje policajaca, uključene sve policijske agencije, traga se za osumnjičenim. Danas je, vidjeli smo, i državno tužilaštvo dalo svoju podršku. Ima li novih saznanja kada su u pitanju počinioci? Pa zaista o počinjacima i o detaljima istrage niti sam ovlašten, niti bi smio govoriti. Ono što mogu reći iz ugla sindikata policije kantona Sarajevo jeste da mi duboko vjerujemo i ubjeđeni smo da će počinioci biti pronađeni i privedeni licu pravde. Počinioci ovakvih ili bilo kakvih drugih zlodjela ne poznaju nikakve ni entitetske, ni kantonalne, ni međunarodne granice, niti bilo kakve administrativne barijere. Dakle, za njih nema tih prepreka i ovo je prilika da kažem da ne smije biti prepreka ni za policiju, ni za tužilaštvo, ni za bilo koga. Apsolutno podržavamo rad kantonalnog tužilaštva, uprave policije, da u saradnji sa svim sigurnosnim agencijama, dakle, preduzmu sve neophodne mjere i radnje i pronađu učinioce ovog najbrutalnijeg ubistva policijskih službenika. Razgovarat ćemo nešto kasnije, čujemo još neke informacije. Policijski komesar u kantonu Sarajevo, Mevludin Halilović, najavio je da je MUP kantona Sarajevo podigao pripravnost na najviši nivo. Zajedničko djelovanje svih policijskih agencija u pronalasku ubice je najvažnije, kaže Halilović. Od strane kantonalnog tužilaštva formiran tužilački tim koji vodi ovaj predmet, uključene su sve policijske agencije. Mogu reći da smo do sad, da kažem, obradili više lica sa područja Istočnog Sarajeva. Te aktivnosti se nastavljaju i danas. U toku su pretresi na području Pala i Istočnog Sarajeva na 6 lokacija. Angažovan je veći broj policijskih službenika iz MUP-a Republike Srpske, iz uprave policije, MUP-a kantona Sarajevo i iz Državne agencije za istrage. MUP kantona Sarajevo, uprava policije, je stanje podigla na najviši nivo. Dakle, povećan je broj pripadnika MUP-a kantona Sarajevo na ulicama glavnog grada Bosne i Hercegovine, naročito na liniji razgraničenja sa Istočnim Sarajevom. Pripadnici specijalnih jedinica sa dugim cijevima nalaze se na izlazu iz kantona Sarajevo prema Istočnom Sarajevu i Republici Srpskoj. Na Dobrinji, na liniji razgraničenja sa Republikom Srpskom, vrši se kontrola vozila i legitimiraju vozači. U prostorije MUP-a kantona Sarajevo privedeno je više osoba koje se mogu dovesti u vezu sa ubistvom policajaca. Zbog narušene sigurnosne situacije danas je održana i vanredna sjednica općine Novi Grad. Osim vijećnika, sjednici su prisustvovali i policijski komesar kantona Sarajevo, sindikat policije, ali i pojedini ministri vlade kantona Sarajevo. Ubistvo dva sarajevska policajca teroristički je čin, istaknuto je nakon vanredne sjednice općinskog odbora Novigrad Sarajevo. Ovo nije prvi put da se u ovoj općini dešavaju napadi na policiju. Najveći problem je blizina entitetske granice i nesaradnja svih policijskih agencija. Sa ovako velikim kriminalom MUP kantona Sarajevo ne može se uhvatiti u koštac. Možemo mi tu činjenicu ignorisati ili ne ignorisati, ali ovdje je ključni problem entitetska granica i kriminal koji dolazi sa druge strane entitetske granice, gdje MUP kantona Sarajevo ne može samostalno vršiti operativne i druge mjere kako bi izvršio preventivu i ostalo. Dakle, mislim da prije svega sa ovog općinskog vijeća treba pozvati sve nadležne agencije u Bosni i Hercegovini da rade svoj posao. Ovaj slučaj ubistva dva policajca mora biti poruka i opomena da se ovakve stvari ne mogu i ne smiju više dešavati, istakli su iz sindikata policije. Da, organizacijski, materijalno-tehnički i u svakom drugom smislu policija generalno u kantonu, federaciji, u državi Bosni i Hercegovini bude tretirana na jedan adekvatniji način da mogu obavljati svoje poslove i zadatke profesionalno, kvalitetno i uspješno, odnosno još uspješnije.
Da ne smije doći ponovno do ovakve situacije, slažu se i političari. Strožija kaznena politika neophodna je kako bi se izbjegle slične situacije. U čak 70% krivičnih dijela počinioci su povratnici, što predstavlja dodatni problem. Počinioci znaju da su kazne male, te im to šalje poruku da se zločin isplati, što nikako ne smije da se dešava, smatraju u našoj stranci. Zakon je blag za počinioce krivičnih dijela. Često smo svjedoci da se ljudi koji su skloni kriminalu vrlo agresivno ponašaju prema policajcima koji zbog svojih vrlo strogo propisanih pravila ne smiju niti da uzvrate istom mjerom, niti mogu sebe zaštititi na pravi način. Toga smo svjedoci. Vjerovatno je to potrebno da se opet uputi u stručnu raspravu da vidimo da li se mogu ljudi i na taj način zaštititi. Posljednji događaj samo je na površinu otkrio apsurd BH društva i neuređen sistem u kojem policija nema ovlasti koje su joj neophodne da bi mogla čuvati sebe i građane. Mi znamo da odavno naoružane bande haraju Sarajevom, da je policija već nekoliko puta imala i oružane sukobe sa ovim banditima i očito je dakle da ono što je postojeći zakonski okvir, što je postojeća neka priča kad govorimo o bezbjednosti u kantonu Sarajevo, zrela za ozbiljne promjene. Nakon sjednice općinskog vijeća Novi Grad usvojeni su i zaključci, a najvažniji od svih je da se mora tražiti izmjena zakona o krivičnom postupku na nivou entiteta ali i države Bosne i Hercegovine, kojim će se svim policijskim službenicima proširiti ovlasti, posebno u dva stava, a to su upozorenja i upotreba sile. U nastavku se vraćamo našem gostu u studiju. Gospodine Hadžiavdić, kako smo čuli, postavljene su patrole sa dugim cijevima na ulazima i izlazima iz grada. Je li to na neki način zakašnjela reakcija? Da li se moglo preventivno djelovati kada su u pitanju krivična djela, u pitanju automafija? Ima li uopće kapaciteta za tako nešto, osim u ovakvim vanrednim situacijama? Ma, ni u kom slučaju ne smatram da je ovo neka zakašnjela reakcija. Dakle, policija je jedan preventivno-represivni organ i mi smo i u proteklom periodu dakle djelovali shodno uputama nadležnih rukovodilaca u upravi policije, dakle i shodno nadležnostima koje su nam propisane zakonom i preventivno i represivno. Ja moram naglasiti da prema saznanjima kojima raspolaže sindikat policije kantona Sarajevo, u ovom momentu je negdje više od 400 policijskih službenika koji nedostaju policiji kantona Sarajevo prema važećem pravilniku o unutrašnjoj organizaciji. Dakle, to je jedan ogroman da tako nazovem defekt u ovom momentu. I s druge strane, naše reakcije se trudimo da su uvijek pravovremena, ali vi zamislite situaciju u kojima policijski službenici, dakle, na desetine puta jedne te iste izvršioce krivičnih dijela gotovo na identičnim krivičnim dijelima hvataju, privode nadležnim tužilaštvima i ti procesi traju u nedogled, izgube, da tako kažem, i svoj smisao, a s druge strane smatram da bi trebali da budu apsolutno brzi, efikasni i da budu sa adekvatnim krivično-pravnim sankcijama, da one budu maksimalne, pogotovo za one povratnike i izvršioce najtežih krivičnih djela. Sve učestaliji, nažalost, napadi na policijske službenike vatrenim oružjem. Je li zakon na strani policije? Vidite, kad govorimo o upotrebi oružja prema policiji, definitivno je ona jedan sigurno od uzroka kad mi možemo reći da su životi policijskih službenika ugroženi prilikom vršenja službenih poslova i zadataka. Ali je bilo zaista jedan znatan broj slučajeva u kojima su policijski službenici mogli i adekvatno su odgovorili, dakle, toj sili koja im je prijetila, upotrijebili su i oni oružje u skladu sa zakonom, ono je opravdano i tako dalje. Dakle, jednostavno, policija radi u skladu sa zakonom, mogućnostima. U situaciji u kojoj vi imate višestruko, da tako kažem, jaču silu
koja se upotrebljava prema policijskim službenicima za razliku od njih koji su bili primjerice naoružani samo redovnim kratkim naoružanjem, veoma je teško odbraniti se u takvoj situaciji. Ali mi imamo i dugo oružje i to naše kolege, da tako kažem, upotrebljavaju i vi ste bili svjedocima da i u proteklom periodu ste mogli da vidite policajce u kantonu Sarajevo, dakle i sa dugim naoružanjem, kako patroliraju i vrše određene aktivnosti u skladu sa zakonom. Dakle, nije se ovo pojavilo sad da su danas izašli sa tim cijevima. Kada govorimo o upotrebi vatrenog oružja, stiče se nekako utisak da većina policajaca možda i zazire od upotrebe, evo ispravit ćete me ako griješim, upotrebe vatrenog oružja, jer postoji ta svojevrsna bojazan od unutrašnje kontrole koja je period dokazivanja odgovornosti policajca zapravo traje dugo. Je li to jedna od stvari koje treba mijenjati? Policajac je dužan da svoje ovlasti upotrebljava, odnosno koristi u skladu sa zakonom. Definitivno jeste za razmišljanje da se taj jedan prostor možda nekad i bespotrebnih nekih administrativnih stvari više, da tako kažem, uprosti i pojednostavi kako se ne bi dešavalo u praksi da dok vi sve to završite i opismenite jedan slučaj, onaj učinilac kojeg ste uhapsili i prema kojem ste upotrijebili silu bude prije vani nego što ste vi to završili. Evo, danas smo čuli da je jedan od zaključaka današnje vanredne skupštine da policiji treba dati veće ovlasti. Hoće li se to dogoditi prema vašem mišljenju? Pa to je zaista za jednu ozbiljnu analizu jednih u koju moraju biti uključeni ne samo policijski službenici, nego i eminentni, dakle, eksperti za te oblasti, da razmislimo gdje bi to bio prostor. Ali te ovlasti, ponavljam, sigurno se primjenjuju u skladu sa zakonom. One su gotovo identične, dakle, onim ovlastima koje su imali naše kolege i prije ratnog perioda, jer se često pravi ta usporedba prije rata i poslije rata. Dakle, ovlasti se koriste, ali ponovo ovdje dolazimo do priče o adekvatnoj krivično-pravnoj sankciji. Mora se dati jasna poruka policajcu da iza njega stoji država, da iza njega stoji pravosudni sistem nakon što je on prema kriminalcu upotrijebio vatreno oružje. Evo, o cijelom slučaju za Dnevnik TV1 govorio bivši ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Nermin Pećanac. Idemo pogledati taj intervju. Razgovarala kolegica Mira Jablan. Konkretno, mogu li, odnosno imaju li policajci dovoljno ovlasti suprotstaviti se kriminalnom miljeu na terenu? Pa mislim, u ovom trenutku, kad govorimo o ovome, možemo mi reći da je ovo teroristički čin, ko što neko govori. Neko će reći onaj da je hladnokrvna likvidacija, neko će reći egzekucija, brutalno ubistvo. Znači, sve što smo rekli, sve u to pravu, kogod kaže da je ko ovako formulišio, očigledno da mi još nemamo u našem rječniku izgleda jednu riječ koja bi adekvatno objasnila sve ovo što se desilo. Mislim, ovo još gori od svega ovoga što sam nabrojao. Jednostavno, bezbjednostna situacija kad imate dva ubijena na brutalan način policajca, onda ne možete reći da je zadovoljavajuća. I u policiji u stvari nikad nisu zadovoljni sa bezbjedonosnom situacijom, bez obzira kakva je statistika i tako dalje, jer uvijek se smatraju da može bolje i uvijek može bolje, normalno. Ovo što se sada desilo stvarno je nešto što ja neću reći udar na državu, jer da bi bio udar na državu morate imati organizovanu državu. Organizovani kriminal, ne samo automafija, ali govorimo o konkretnom slučaju automafija, ali organizovani kriminal zahtjeva odgovor u organizovane države. Mi imamo organizovani kriminal, normalno, a nemamo organizovanu državu, nažalost, u ovom trenutku, koja će biti, dati svu logistiku i ambijent da policijske snage, odnosno Agencije za zaštitu zakonitosti, rade svoj posao. I u suštini u tome je problem. Je li upravo zbog toga onda policajci, kako da kažem, nemaju taj autoritet, jer u obračunu sa kriminalnim miljeom čini se da ne prezaju povući oružje na policijske službenike? Pa koliko imaju autoritet policajci, vjerujte mi, onaj, ako nema država autoritet, onda teško ćete bilo koje institucije pred policije tražiti da ima autoritet u onoj mjeri koju je potrebno da ima. Ja mislim da kakav je autoritet države, da policajci čak imaju
dobar autoritet u ovom trenutku. Oni rade svoj posao, oni pokušavaju da isprave sve ono što ova vlast, kažem vlast, nije bitno koja je na vlasti, ja ne govorim uopšte o strankama, ali ova vlast i ova država apsolutno ne radi skoro ništa, a oni rade sad njihov posao. Ovdje je postala policija i sva agencija za zaštitu zakonitosti sa svim svojim manama koji ih imaju, koji niko ne treba ni da krije, nije to ni problem, možemo pričati i o tome, ali ovdje postaje policija paravan za čitav nerad ovoga aparata, državnog aparata. Ako vi svaki dan čitate ko je ukrao, oteo i tako dalje od politike, sad govorimo o strane politike, pa onda imate jedan milje gdje ne možete govoriti da imamo sigurnosno bezbjednostnu situaciju na najvećem mogućem nivou. Ali pitanje je koliko država može odgovoriti da logistički i da stvori ambijent da policija može raditi. Tu država pada na ispitu i zato kriminalci u ovom trenutku idu naprijed i 2-3 koraka su ispred Agencije za zaštitu zakonitosti, što nigdje u nijednoj zemlji ne može da se desi. Sjetite se i demonstracija kad je Skupština kantona Sarajevo donijela neke odluke oko obezbeđivanja sredstava, materijalno-tehničkih sredstava za policiju. Ja vam garantujem u ovom trenutku, znači koliko je prošlo tog vremena, 70% tih zaključaka Skupštine kantona Sarajevo nije implementirano. Šta reći, ko je konkretno zakazao na tom polju sigurnosti i zaštite? Pa vidite, država je zakazala. Meni je najlakše reći da je država zakazala zato što tako i mislim. Policija odradila svoj dio posla, policija radi svoj dio posla. Ja kažem, nisu savršeni ko što niko nije savršen. Ali uvijek sam govorio kad se nije ovo desilo. Previše se ambijent pravio, godinama se pravio ambijent protiv policije. Na najmanju grešku policije to se pišu tekstovi, to se govori nešto, a policija nije tako ni blizu loša ko što želi neko da je prikaži. A znate zbog čega? Zato što je jedino u ovom čitavom neradu države policija radila svoj posao, se opet kažem sa svim manama, ali policija radila svoj dio posla. E sad vi zamislite da policija prekinje da radi svoj dio posla, a ja ću vam reći, evo vi se sigurno sjećate, ja mislim da u Bosni i Hercegovini, pogotovo u federaciji, nema kantona gdje policija nije ili štrajkovala ili najavila štrajka. E to vam govori odnos države prema policiji. Kako biste vi opisali, ne znam, rad policije, odnosno saradnju kantonalne policije, međuentitetska saradnja? Evo sada konkretno u ovom slučaju izrazito je potrebna ta međuentitetska saradnja. Saradnja, očigledno je, kad sam slušao izjave iz kantonalnog MUP-a, oni kažu, mogu i citirati, da bi mogla saradnja biti bolja. Znači, čim kažete da mogla saradnja biti bolja, znači niste zadovoljni sa tom saradnjom. Mislim da u ovom slučaju ovoga brutalnog ubistva dva policijska službenika, da će svoj dio i doprinos dati policija RS-a, ali to se više fokusira na bazi solidarnosti između policija entiteta, nego na onim pravilima da je to neupitno u svakoj situaciji i pri svakom kršenju zakona. Je li u ovom slučaju problem i posjedovanje ilegalnog oružja? Apsolutno, vi ovo je očigledno da više ne znate koliko je ilegalnog oružja. To je cifre što izbacuju svaki, ja mislim da su to cifre na osnovu nečega što je neko brojao, a u suštini to nije bitno, nije tačno. Policija će morati uzvratiti ovdje, ako kažem, kad kažem uzvratiti u okviru svojih zakonskih ovlaštenja, da me neko pogrešno ne shvati, ali ja čekam adekvatan odgovor i policije i države. Ne sumnjamo adekvatan odgovor policije, ali sumnjamo adekvatan odgovor države. Građani su vidno uznemireni. Kako im vratiti taj osjećaj sigurnosti kada se dešava upravo to da oni koji bi im trebali obezbijediti sigurnost stradaju, kao ova dva policajca jučer? Pa samo ovo što sam cijelo vrijeme pričam. Jednostavno da država počne raditi svoj posao. Da se država, vi ste vidjeli da se policajci miješaju u svoj posao. Sa svim opet kažem, ja stalno imam tu jednu ogradu jer toliko je medijski napravljeno protiv policije da je to nenormalno. Nigdje nema toliki napad na policiju u medijskom prostoru kao u Bosni i Hercegovini. Ja mislim bez ikakvog razloga. Gospodine Pećanac, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i pozdrav vašim gledalcima. U studiju još nekoliko minuta sa nama Mirza Hadžijavdić, predsjednik sindikata policije kantona Sarajevo. Gospodine Hadžijavdić, evo čuli smo nekoliko puta je gospodin Pećanac ponovio da policija radi zapravo državni posao. U kojoj mjeri na terenu nadoknađujete taj nerad vlasti? Pa vidite, mi smo često u prilici da budemo izloženi, da tako kažem, razno raznim situacijama koje bi trebalo da rješavaju, da tako kažem, neki drugi organi, a opterećuje se time policija.
To pod broj 1, a pod broj 2, ono što sam prethodno imao priliku reći, dakle, nakon što policija završi svoj dio posla, ukoliko izostane adekvatna krivično-pravna sankcija za počinioca kojeg je policija privela pravdi, šalje se zaista jedna loša poruka policiji, a samim tim i građanima ove zemlje. Kakva je saradnja policijskih organa? Gospodin Pećanac kaže da ona nije dobra. Evo, danas smo čuli da MUP Republike Srpske zapravo sarađuje sa MUP-om kantona Sarajevo na cijelom ovom slučaju. Kako je to bilo ranije? Imate li podršku evo, i MUP-a Republike Srpske u određenim dijelima? Ja zaista u tom dijelu mogu govoriti samo iz perspektive dakle, sindikata policije kantona Sarajevo. Dakle, i mogu reći da ono što nama naši članovi prenose dakle, je činjenica da zaista ta saradnja postoji, ali u svakom slučaju bi trebala da bude i tješnja i bolja i puno efikasnija, jer ono što sam na početku rekao, kriminal ne poznaje međunarodne granice, a da ne govorimo o ovim nekim administrativno-teritorijalnim granicama kojima je opterećena naša država. Čuli smo i ranije da je sigurnosna situacija narušena. Šta se može uraditi kako bi se popravilo stanje? Evo, vi ste ranije u razgovoru rekli da nedostaje policijskih službenika zapravo. Pa, nedostaje zaista ovo jedan veliki broj policijskih službenika, ono što sam rekao, a s druge strane, zaista ja sam primio na desetine poruka od našeg članstva, dakle od svojih kolega i kolegica, dakle koji su izrazili spremnost da ako treba rade ne znam koliko dana i ako treba i mjeseci bez plaće, bez svega, ako treba što kažu na hljebu i vodi kao što se u ratu, ali da se napokon sigurnost podigne na jedan zaista mnogo viši nivo nego što je to sada, a posebno da se nikada ne ponovi više jedno ovakvo brutalno ubistvo kao što smo bili tome svjedoci juče. Za kraj razgovora, samo kratko da odgovorite. 29. oktobar, ponedjeljak, proglašen danom žalosti u Federaciji. Sindikat je u međuvremenu zatražio da se dan žalosti proglasi na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Očekujete li da će Vijeće ministara donijeti takvu jednu odluku? Pa zaista to je odluka koju treba da donese Vijeće ministara i ja prepuštam to nadležnim u Vijeću ministara. Činjenica je da je na području Federacije i kantona Sarajevo utvrđen dan žalosti. Ovo je prilika evo, da ja kažem da je za 10 sati i 30 minuta u ponedjeljak planirana komemorativna sjednica obojici naših ubijenih kolega u općini Novi Grad Sarajevo, a u 12.15 provod dakle, za policijskog službenika našeg kolegu Vujinović Davora na groblju Sveti Josip na Ciglanama i u 14 sati 30 minuta dženaza u Buča Potoku za našeg kolegu Šehović Arisa. Gospodine Hadžiabdić, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme i govorili o ovoj temi za naš dnevnik. Hvala vama i hvala na pozivu, hvala na prilici, ali bi zaista bio presretan da nije bilo ovim povodom. Hvala lijepo još jednom. Dakle, za Dnevnik TV 1 govorio Mirza Hadžiabdić, predsjednik sindikata policije kantona Sarajevo. Građani Sarajeva jutro su odali počast ubijenim policajcima. Na Alipašinom polju pale se svijeće koje podsjećaju na nezapamćeni zločin. To je užas i očajno događaj koji je u meni jednostavno zaustavio sve. Ovo je stvarno jako zabrinjavajuće zato što jednostavno policija više ne zna... Po ovim pravilima i zakonima ne zna kako da reaguje i nema ovlasti da reaguje. Kad na njih leti, šta će od mene običnog čovjeka, nenaoružana, bez veze? Strah me, jednostavno strah me radi djece. Nisam mogla proći, nego okolo ovako. Da je to moje djete. Ili ne znam čiji, nije važno, ja sam majka, ali to su djeca svakom. Građani, prijatelji i kolege ubijenih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića okupili su se i sinoć na mjestu stradanja. Mučna jedna scena da je dvoje ljudi koji su cijelu noć čuvali mene i vas. Ostale pred kraj smjene izgube glavu zbog auta. Zbog nekog auta, zbog kriminalaca, zbog cijele države.
iz sistema koji je takav kakav jeste. Došli smo svi da podržimo porodice poginulih policajaca, osjećamo se jako ružno, čitav dan samo o tome razmišljamo i nije mi čudno kako na javnog, što se tiče javnog mijenja, informisanja, zaista me čudi, niko od policijskih zvaničnika nije podnio ostavku. Ovo je pod hitno, trebalo da se odmah jutros jave i da kaže da je ostavka u pitanju. I komesar MUP-a i ministar MUP-a. Mislim, naš čovjek misli da je sve sigurno, ali nije. Mislim, to svi znamo i osjetimo na svojoj koži. Ponedjeljak 29. oktobar proglašen je danom žalosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. U ponedjeljak će biti održana i sahrana i dženaza ubijenim policajcima. Još jednom ćemo ponoviti, Davor Vujinović bit će sahranjen na groblju Sveti Josip na Ciglanama u 12 sati i 15 minuta. Dženaza namaz Adisu Šehoviću bit će klanjan u Buće Potoku u 14 sati i 30 minuta. U ponedjeljak u 10 sati i 30 minuta bit će održana i komemoracija ubijenim policajcima u općini Novi Grad. Povodom tragične smrti dvojice policijskih službenika oglasila se i glavna državna tužiteljica Gordana Tadić. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine spremno je pružiti svaki vid pomoći u okviru svoje nadležnosti, poručila je između ostalog Tadić. Nakon ubistva policajaca u sarajevskom naselju Alipašino polje probudila se opća nesigurnost građana, za koju kažu da je uvijek postojala, ali ne u ovakvoj mjeri. Građani su jedinstveni u stavu: vratite autoritet i ovlasti policijskim službenicima kakve su nekada bile. U svakom gradu postoje ona naselja koja važe za najopasnija. U Sarajevu najčešće to važi za Alipašino polje. Mještanin ovog naselja, koji preko 30 godina tu živi, kaže da pamti da su se tu desile brojne krađe, razbojništva, pucnjave, ranjavanja i ubistva. Ja sam ovdje od 82. Kad mi jedna kolegica kaže ne želim tu da stanujem, to je Bronx. Znači, to je bilo i prije rata. I čuo sam, probudilo me oko 3:30. Čim sam se probudio, pomislio sam, otkud Kalašnjikov? Bilo da je riječ o uličnoj bandi, automafiji ili većim kriminalnim grupama, svi uglavnom posjeduju oružje. Prema nekim procjenama, u Bosni i Hercegovini građani posjeduju na stotine hiljada komada ilegalnog oružja, zaostalog iz rata, a koje je moguće kupiti bez dozvole i koristiti upravo pri činjenju krivičnih dijela. Ja samo znam da do rata nismo znali šta je pištolj. A ovaj nam je rat donio toliko tog oružja, ne samo nama, nego u cijelom možda regionu gdje se pucalo. To je problem jedan opšti. Upravo kupovinom i korištenjem ilegalnog oružja dešava se da kriminalne grupe bivaju moćnije od policijskih službenika, koji prema važećem zakonu smiju upotrijebiti vatreno oružje ukoliko ne postoji drugi način da zaštite sebe ili druge od smrtne opasnosti, dok za kriminalne bande zakon počiva na tome ko će prije povući oružje. Po ovim zakonima policajci su nemoćni, oni čak nemaju ni adekvatno oružje, ne znam, koriste li pancire u tim ophodnjama, to ne znam, ali drugo su specijalci, oni to sve imaju, ali ne može specijalna policija patrolirati ulicama. Nakon brutalnog ubistva policajaca, dok su počinioci i dalje u bjegstvu, građani s razlogom strahuju za svoju sigurnost. Kažu, nisu sigurni ni oni, niti policajci. Pitaju se ko će da ih štiti. Mnogo je razloga za stvaranje opšte nesigurnosti na ulicama, mišljenje je građana. Navode, više nije u pitanju jedno naselje. Razloga za zabrinutost ima cijeli grad, ali i država. Čak prije ljudi su mogli čitavu noć da ostanu na ulici, onaj, bez nekog razmišljanja da ocenje šta desiti. Sad je ovo, ne znam, katastrofalno. Volio bi samo da nakon ovoga slučaja što se desio, da se malo osvijesti više i ta svijest policajaca i čitave države, da nam malo treba jači sistem. Ništa se tu značajno nije promijenilo. Ivo će sad paradirati jedno 5-6 dana, 7. Kako nam iskustvo govori zadnjih 20-25 godina, isto ništa se neće desiti. Građani su složni, sve dok strožiji zakoni i kaznene zavladaju, neće se osjećati sigurno, a kao i za sve ostalo, tu je ključna zakonska forma, kao i oni koji stoje iza nje.
Broj migranata koji se već 4 dana nalaze u blizini graničnog prelaza Velika Kladuša-Maljevac povećan je na 200. Stanje je mirno i nepromijenjeno. Iz granične policije poručeno je da što se tiče njih nema smetnji za omogućavanje prometa preko prelaza. UPSK je adresa za pitanje izmještanja s tim što se granična policija ponudila da bude podrška. Prelaz još nije otvoren za promet sa hrvatske strane, kažu iz granične policije. Grupa migranata iz Bosne i Hercegovine pokušala je ući u Hrvatsku i preko planine Dinare. Kada su prešli granicu sa Hrvatskom u blizini graničnog prijelaza Golubić, ostali su zaglavljeni na nepristupačnom terenu planine. Spašavala ih je Gorska služba spašavanja Hrvatske. Među migrantima je bila i majka sa bebom i trudnica. Žene su bile pothlađene i u lošem stanju. Privedeno je 6 osoba, 4 odraslih i 2 djece. Policija utvrđuje kojom rutom su ušli u Hrvatsku. Još jedna grupa migranata danas je u prijepodnevnim satima autobusom prebačena u prihvatni migracioni centar u nekadašnjoj fabrici rashladnih uređaja Bira u Bihaću, koji je otvoren u petak. U migracioni centar ulaze i izlaze uz predočenje iskaznica koje pokazuju obezbjeđenju na ulazu. Riječ je o migrantima koji su prethodnih mjeseci bili smješteni u đačkom domu u Bihaću. Udruženje privrednika Velike Kladuše najavilo je da će sutra u 12 sati održati protest na graničnom prelazu Velika Kladuša-Maljevac. Razlog za protest je činjenica da već 4 dana zbog situacije sa migrantima poljoprivrednici trpe veliku štetu. Zatvoren je prelaz koji je frekventan i važan poljoprivrednicima. Poručuju da ako prelaz ne bude otvoren u naredna 2 dana, oni neće odgovarati za svoje postupke. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica isključio iz članstva stranke Kostadina Basića. Kao razlog se navodi teža povreda statuta stranke, iznošenje neistina i nanošenje štete interesima SDS-a. Basić je jučer iznio informacije suprotne stavovima SDS-a i visokih funkcionera Dragana Mektića, Mladena Bosića i Aleksandre Pandurević. Iz SDS-a zaključuju da takvi stavovi predstavljaju podršku režimu koji nastoji da u Republici Srpskoj uspostavi diktaturu. Sa druge strane, Basić je poručio da je ovo očajnički potez i da će na sutrašnjoj sjednici glavnog odbora istjerati iz SDS-a Bosića, Mektića, Pandurević i Govedaricu. Vijesti svijeta u nastavku. Najmanje 8 ljudi poginulo je prilikom napada na sinagogu u Pittsburghu. Naoružani napadač pucao je na vjernike koji su došli na subotnju molitvu, a policija je dobila pozive i nekoliko njih koji su se zatvorili u zgradu kada je počeo incident. Kada su policajci stigli, napadač je pucao na njih te ranio 2 policajaca. Prema posljednjim informacijama, osumnjičeni se predao i nalazi se u pritvoru. Američki predsjednik Donald Trump je preko Twittera poručio da prati događaj. U Istanbulu je održan samit predsjednika Rusije Vladimira Putina, Francuske Emanuela Macrona, Turske Recepa Tayyipa Erdoana i njemačke kancelarke Angele Merkel. Lideri su raspravljali o rješenju sukoba u Siriji. Čelnici se nadaju da primirje u sirijskoj pokrajini Idlib može biti ključno za mirovne napore. Stefan de Mistura, mirovni posrednik UN-a za Siriju, zatražio je od Rusije i svjetskih čelnika da pokušaju prevazići Asadovo protivljenje formiranju komisije koja bi sačinila novi ustav koji se smatra ključnim za okončanje rata. Saudijska Arabija krivično će goniti osumnjičene za ubistvo saudijskog novinara Džamala Kašćogija, saopćilo je Ministarstvo vanjskih poslova ove zemlje. Odgovor je to na turski poziv za izručenje 18 saudijskih državljana za koje vlasti tvrde da su umješani u ubistvo. Saznaćemo istinu, odgovorne ćemo krivično goniti i mi ćemo uvesti mehanizam koji bi osigurao da se to više ne ponovi, stoji u saopćenju. U međuvremenu američki ministar odbrane James Mattis izjavio je da ovaj slučaj podriva regionalnu stabilnost. Najavio je i da američki State Department planira poduzeti dalju akciju kao odgovor na ubistvo. Toliko u Dnevniku. Pronađite nas na portalu tv1.ba. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.